Zatvaramo vrata naših malih kućnih svemira i izlazimo u svijet koji nas okružuje. I na jednoj i na drugoj strani su oni koje volimo i oni koje ne poznajemo. Na obje strane su obaveze koje ćemo obaviti s ljubavlju i lako i one koje odlažemo jer nam ne prijaju. Jutros je i nebo nad Novim prekriveno tankom sivo-plavičastom koprinom koja daje znake da će se razmaći i otkriti sunce. Čini se da svemu treba podsticaj neko kome vjerujemo i ko će reći bit će ovo dobar dan. I neka bude. Dobro jutro Herceg-Novi i dobrodošli u Novsko jutro. Evo nas nakon ovog muzičkog uvoda u današnju emisiju. Sad ćemo lagano slikom i zvukom da pođemo do našeg radijskog studija. Čućemo od Ivane Vlaović kako nas vrijeme danas očekuje, ali i kako funkcionišu gradske službe. Ima li dolazaka, polazaka sa autobuske stanice i još niz drugih informacija. Ivana, dobro jutro. Dobro jutro, slađa tebi i dobro jutro svim našim slušalcima i gledalcima. Krenut ćemo kao i svakog jutra informacijama o temperaturi. A trenutna temperatura vazduha u našem gradu iznosi 21 stepen, relativna vlažnost 78%, atmosferski pritisak malo iznad normale 1014 milibara. Biće danas, kažu meteorolozi, promjenljivo oblačno, na jugu sa dužim sunčanim intervalima, dok je na sjeveru poslije podne ponegdje moguća kratkotrajna kiša i grmljavina. Vjetar uglavnom slab do umjeren i južni smjerova. Najviša dnevna temperatura vazduha do 32, u Herceg-Novom do 28 stepeni. Za sada nema najava isključenja vode i struje u našoj opštini. Spomenut ćemo radno vrijeme COVID ambulante koje ujutru radi od 8 do 12, poslije podne od 15 do 19 sati. Za sve informacije građani mogu pozvati broj telefona 031 343 111, lokal 110. Vakcinacija Pfizer vakcinama u Domu zdravlja Herceg-Novi obavlja se u sobi broj 59 u terminu od 8 do 12 sati. Vakcine Sinopharm i AstraZeneca daju se u istoj prostoriji od 12 do 15 časova. Vakcinaciju sprovodi tim na čijem je čelu epidemiolog doktorica Slađana Zgradić. Revakcinacija vakcinom Sinopharm se obavlja na službi opšte medicine od 15 do 20 sati. U danima vikenda moguće je obaviti samo revakcinaciju, navodi se u saopštenju. A kada je riječ o autobuskom saobraćaju, u naš grad ovog jutra prvi su stigli autobus iz Beograda, Leskovca, Banja Luke, Modriče, Sapala. Od danas prevoznici Bambus i Božur saobraćaju po zimskom redu vožnje ka Beogradu sa polaskom u 16, odnosno u 17 sati. Lasta i Royal također prelaze na zimski red vožnje, pa tako ka Beogradu polaze u 21 sat. Mjesta ima u svim pravcima. Što se avioprevoza tiče, sa Tivatskog aerodroma danas planiraju 18 letova, 6 ka Beogradu, 4 ka Kijevu, ostali letovi su ka Lavovu, Odesi, Zaporožju. Isti broj letova biće realizovan sa Podgoričkog aerodroma, a planirani su polasci ka Beogradu, Barceloni, Luksemburgu, Briselu, Beču. Međunarodni vozovi i dalje saobraćaju ka Beogradu u dva termina, u 9 i u 19 sati, dok je povratak iz glavnog grada Srbije planiran također u 9 i u 21 sat i 10 minuta. A informaciju o stanju na putevima dobit ćemo od Jasne Janjušević iz Automoto Saveza Crne Gore. Jasna, dobro jutro. Pozdrav iz Automoto Saveza. Učesnike u saobraćaju očekuju uglavnom suvi kolovozi. Vozačima savjetujemo da vožnju prilagode vremenskim i saobraćajnim uslovima. Na dionicama gdje se izvode radovi neophodna dodatna pažnja jer je izmijenjen režim vožnje. Privremeno će danas, 16.9. zbog minerskih radova doći do potpune obustave saobraćaja na magistralnom putu M5 Rože-Špiljani u terminu od 9 do 15 i od 21 do 24 sata. U toku su radovi na magistralnom putu M6 Mihajlovica-Pljevlja. Saobraćaj se obustavlja od 9 do 11 i od 13 do 15. Na regionalnom putu R3 dionica Pljevlja-Metaljka odobrava se obustava u terminu od 12 do 16 sati,
a na regionalnom putu Cetinje-Čevo zbog radova na izgradnji magistralnog puta Cetinje-Nikšić doći će do obustava od 9 do 11 i od 13 do 15. U ostalom periodu povremeni prekidi ne duže od 15 minuta. Do 27.9. ove godine zbog izvođenja radova na sanaciji regionalnog puta Bioče-Mateševo-Dionica Tuzi-Ljevoriječke-Mateševo obustave u terminu od 10 do 14 sati. Na magistralnom putu M3 Danilovgrad-Podgorica u toku je rekonstrukcija puta. Saobraćaj se obavlja jednom trakom, na mjestima izvođenja radova mogući su zastoji ne duži od 15 minuta. Zbog izvođenja radova na magistralnom putu M4 dionica Podgorica-Tuzi doći će do zatvaranja jedne saobraćajne trake bulevara prema Tuzima. Na magistralnom putu M6 Pljevlja, Đurđevića Tara, Žabljak, Šavnik, na regionalnom putu Pljevlja, Gradac, Šula i regionalnom putu Đurđevića Tara, Mojkovac, zbog izvođenja asfalterskih radova došlo je do promjene režima saobraćaja sa dvosmjernog na jednosmjerni na mjestima izvođenja radova u terminu od 7 do 19. Obavještenje za sve učesnike u saobraćaju da je zabranjen prolaz na prvoj dionici autoputa Podgorica-Mateševo za vrijeme izvođenja radova. Jedino mogu prolaziti vozila koja posjeduju propusnicu od strane kompanije CRBC. Toliko iz Automoto Saveza Crne Gore. Učesnicima u saobraćaju želimo srećan put. Eto, čuli smo Jasnu Janjušević iz Automoto Saveza Crne Gore. Rekla je kako je stanje na putevima. Mi ćemo isto tako u narednom prilogu da se bavimo stanjem na putu koji vodi ka Trebinju, dakle Meljine Petijevići, znamo već dobro. Započeta je sanacija klizišta kod izvora Kotobilj na ovom putnom pravcu. Na ovoj problematičnoj dionici na kojoj su se neposredno nakon izgradnje pojavile deformacije i slijeganje asfalta. Rok za završetak konstruktivnih radova je 45 dana. U toku su pripremni radovi koji uključuju izradu platforme za bušenje šipova i platforme za postavljanje ankera u stijensku masu. Predviđena da radi jeste armeno-betonska konstrukcija koja je na jednoj strani oslonjena na krečnjački masiv, a na donje desne strane radi se potporna konstrukcija u vidu šipova dužine preko 20 metara. Konstrukcija koja je projektovana da se radi je dimenzionisana tako da bude nosiva i stabilna ukoliko dođe i do budućih nekih klizanja lokalnih ili odvajanje, da kažemo, nasipa ispod ploče, kolovozne ploče. Konstrukcija se sastoji od armirano-betonskih greda postavljenih poprečno i po dužini, preko kojih će biti postavljena armirano-betonska ploča debljine 35 cm, a na nju i noseći habajući sloj asfalta. Predviđa se da se konstruktivni radovi završe u periodu od 45 dana i za vrijeme izvođenja radova nije moguće da se saobraćaj odvija preko gradilišta, već obilaznicom, odnosno starim putem, i to je regulisano projektom privremene saobraćajne signalizacije. Nakon niza istraživanja i geotehničkih ispitivanja kompleksnosti geološke sredine, ustanovljeno je da je najbolje uraditi mostovsku konstrukciju. Ukoliko kasnije bude dolazilo do lakog slijeganja i klizanja, pod kolovoznih ploča. Na pitanje zašto je došlo do pokretanja klizišta, Mišković objašnjava da je tokom izvođenja prethodnih radova na tom dijelu klizišta nasuta velika količina materijala, pa je moguće da se nasuti slojevi nisu dobro slegli. Kada smo pogledali geotehnički elaborat i bušotine koje su ovdje urađene, primjeću da postoji veliki kameni, znači stijenski komadi u nekom sloju velikog nasipa. Tako da je moguće da kažem i do pojave tog klizanja između nasipa i flišnih ravni dolazi još više usled, da kažem, nekih voda koje se pojavljaju ovdje od januara do aprila. Manja slijeganja i deformacije na asfaltu primjetni su i na ostatku dionice, zaključio je Mišković, dodavši da je i na tim dionicama potrebno obaviti ispitivanja kako bi sanacija bila dugotrajna. I eto, čekalo se da prođe turistička sezona da bi se krenulo sa radovima. I kada govorimo o turističkoj sezoni, studijska grupa turističkih agencija iz Srbije boravi u posjeti Tivtu, Kotoru i Herceg-Novom. U hotelu Lazure organizovan je sastanak sa predstavnicima Air Montenegro i hotelijerima gdje se razgovaralo o kreiranju paket aranžmana koje će uključivati aviokarte na relaciji Beograd-Tivat i smještaj u hotelima.
Agencije iz Srbije pokazale su interesovanje za organizaciju posjeta i van sezone i istakli su da je ponuda Boke Kotorske značajno unaprijeđena posljednjih nekoliko godina. Čini mi se da se dosta uradilo u Crnoj Gori za poboljšanje posebno ove klase turista od 4 i 5 zvezdica, što jeste neka naša ciljna grupa. Zaista su me iznenadile prijatno nova naselja, novi hoteli, bukvalno novi grad kao što je Luštica. Zaista je nešto što je vredi i što vredi istaći i što vredi ponuditi našim turistima kroz jedan paket. Naši utisci su generalno pozitivni kroz sve što smo do sada videli. Imamo još nešto da vidimo pa ćemo na kraju da saberemo ukupne utiske. Po informacijama agencija, turisti iz Srbije ostvarili su najveći broj noćenja u Herceg Novom, Tivtu i Kotoru. Verujemo da će tako da se nastavi sljedeće godine, jer je jedan pozitivan trend, očigledno da Crna Gora dosta uradila na tome da se uspostavi jedna pozitivna relacija između turista iz Srbije i hotelijera i ugostiteljske, uopšte cele turističke privrede u Crnoj Gori, tako da očigledno to daje rezultate. Naravno, to na tome može stalno da se radi, da se unapređuje i zato smo i ovdje da u krajnjoj liniji unapredimo našu saradnju. Ovo je jedna od aktivnosti turističkih organizacija Kotora, Herceg Novog i Tivta kako bi što bolje promovisale destinacije za postsezonu kao i narednu. Nekoliko smo već realizovali akcija zajedničkih projekata, dočekali smo nekoliko studijskih grupa, međutim mislim da je ovo jedan od važnijih događaja, dakle u organizaciji ove tri lokalne turističke organizacije, TU Magazina, Air Montenegra, koji nam je zaista isto pružio podršku, i svih naših partnera na lokalnom nivou, prvenstveno mislim tu na hotele koji su pružili podršku i gostoprimstvo svim ovim ljudima koji su nas posjetili. Hercegnovska turistička organizacija očekuje dobru postsezonu. Najave su odlične, sad naravno sve to zavisi od epidemioloških mjera i od samog daljeg toka dešavanja koje će direktno zavisiti od toga, ali hotelijeri imaju upite, rezervacije još uvijek ne možemo reći da prate te upite, pošto je to, kažem vam, zbog tih mjera je sve malo onako još uvijek na čekanju, ali interesovanje postoji i vjerujem ako vrijeme posluži i ako mjere budu dozvoljavale da možemo očekivati uspješnu postsezonu. Vuković je istakao da je ljetna sezona bila iznad svih očekivanja. Pogotovo kad uzmemo u obzir svu težinu projekcije ove sezone, zaista od tih nekih 50-60 projektovanih ostvareno je više od toga, u prosjeku nekih 80% kad je hotelski smještaj u pitanju, tako da zaista moramo biti zadovoljni. Kvantitativno je to bilo, dakle, na odličnom nivou. Što se tiče kvalitativnog dijela, to nije na nivou 19. naravno, nedostajali su gosti sa pojedinih tržišta, ali zaista moramo biti zadovoljni jer nismo mogli ni slutiti što nas tačno ove sezone očekuje. Studijsku posjetu realizovale su turističke organizacije Kotora, Tivte i Herceg Novog u saradnji sa Nacionalnom aviokompanijom i Turizam i ugostiteljstvo Magazinom iz Beograda. Osim sati i 25 minuta pratite Novsko jutro, a u nastavku emisije pričat ćemo o nekim drugim temama. U akvarijumu Boka, koji djeluje u okviru Instituta za biologiju mora Univerziteta Crne Gore, zadovoljni su posjetom tokom sezone, a jesenjem periodu očekuju organizovane posjete školske djece. Rukovodstvo akvarijuma nastojalo je privući turiste promotivnim cijenama ulaznica. Veoma smo zadovoljni, vidimo da nam je glavna publika nekako porodice sa djecom, školska djeca, nadam se da se to nastavite u ovom trendu, iako je maltene turistička sezona na izmaku, sad se svakako očekujemo i lokalno stanovništvo koje nije uspjelo da nas posjeti tokom ljetnih mjeseci, a također očekujemo i posjete školske djece, osnovna škola, srednja škola. U akvarijumu očekuju da se pozitivan trend posjete nastavi do kraja godine. Mi ćemo sigurno raditi do decembra, kada smo planirali da uradimo jednu manju, da kažemo, rekonstrukciju i redovan servis svih bazena, svih aparata, tako da do kraja godine ćemo biti otvoreni. Vjerojatno ćemo iskoristiti taj period školskog raspusta da
da uradimo sve to, te tehničke stvari koje treba da se uradi. Finansiranje akvarijuma oslanja se isključivo na prodaju karata. Nažalost, još uvijek nismo našli neki modalitet ili model kako bismo mogli da priuštimo svima da vide akvarijum. Nama je ideja da sa nekim državnim organima, odnosno da li će to biti ministarstvo, neka javna preduzeća, napravimo neke sponzorske ugovore gdje bismo omogućili da sva djeca iz Crne Gore besplatno ulaze u akvarijum, a za uzvrat bi dobili, dakle, kompletan edukativan čas, zavisno od uzrasta. Dugoročni cilj rukovodstva je da uz podršku državnih institucija olakšaju visoke troškove održavanja i omoguće što većem broju građana da besplatno posjete akvarijum. Zaista topla preporuka, čim budete u prilici, pođite, posjetite akvarijum, ima se šta i vidjeti i čuti. A u nastavku emisije sada ćemo o nekim drugim temama. Povodom 15. septembra, dana Srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave, u manastiru Savina služen je parastos sa rodoljubima iz Boke koji su živote položili na oltar otadžbine u Balkanskim i Prvom svjetskom ratu. Nakon parastosa u manastiru Savina, učesnici skupa položili su vijence na spomenik stradalim Bokeljima u Balkanskim i Prvom svjetskom ratu. Prisutnima se zatim obratio konzul Zoran Dojčinović u ime generalnog pokrovitelja proslave Konzulata Republike Srbije u Herceg Novom. Srpska vojska je, istakao je Dojčinović, noseći trobojku na današnji dan prije 103 godine, izvršila proboj Solunskog fronta, što je ubrzalo okončanje Prvog svjetskog rata u Evropi. Junačka srpska vojska je u svojim redovima imala više hiljada boraca iz Boke Kotorske i Crne Gore. Noseći zastavu kao simbol naših pobjeda, u silovitom proboju za manje od dva mjeseca nakon proboja Solunskog fronta oslobodila je Srbiju, Crnu Goru, ali i druge porobljene zemlje. Srpski narod i danas daje doprinos boljoj budućnosti i razvoju čovečanstva sa svojim istaknutim naučnicima, umetnicima, ali i sportistima, sa jasnom željom za opšti napredak, mir i boljom budućnošću za sve ljude na svetu. Za Mirka Mustora, predsjednika Upravnog odbora Matice Boke, ovo je bila prilika da se oda počast dobrovoljcima iz Boke koji su se borili pod trobojkama srpske i crnogorske vojske. Pored dobrovoljaca koji su neposredno učestvovali u ratnim dešavanjima i borbama, sa poštovanjem moramo da spomenemo i dva naša ugledna sugrađanina. Mirka Komnenovića i Špira Poznanovića. Ljude koji su svo svoje znanje, energiju i patriotizam uložili u organizovanje prikupljanja i dovođenja dobrovoljaca, prvo u Dobruđu, a onda na Solunski front. I zato, kada se spomene Ceri Kolubara, stradanja civila u Mačvi, odbrana Beograda, herojska borba kod Mojkovca i austrugarski juriš na Lovćen i prvo rušenje Njeguševe kapele, Golgota preko Albanije, iscjeljujući krv i tužno vido, i slavni početak oslobođenja koji danas obilježavamo, sjetite se i dobrovoljaca iz Boke koji su se najčasnije odužili svome narodu. Predsjednik Skupštine opštine Herceg Novi Ivan Otović poručio je da se na današnji dan proslavlja proboj Solunskog fronta i jedinstvo naroda koji je bez obzira na današnje granice povezan jer ima zajedničko istorijsko sjećanje i nasljeđe. Boka, Paštrovići, kao i ostatak današnje Crne Gore su mjesto odakle su dolazili brojni dobrovoljci. Oni su zajedno sa srpskom vojskom, vojskom Kraljevine Srbije, jurišali na tom Solunskom frontu. Mi moramo da znamo kakva je bila ta srpska vojska koja je prošla albansku Golgotu. Mnogi su ih otpisali, ali ti živi mrtvaci su na kraju vaskrsli. Vaskrsli su ne samo sebe, nego i srpsku državu i državotvornost. Mi smo ti koji trebamo da baštinimo to. Na platovu kod spomenika prikazana je srpska vojnička uniforma iz Velikog rata i pukovska zastava koja je nošena prilikom proboja Solunskog fronta, a nastupio je i muzičar Dušan Tadić. Skupu su između ostalih prisustvovali i potpredsjednik opštine Kotor Siniša Kovačević i ministar savjetnik u ambasadi Republike Srbije u Podgorici Mićo Rogović.
Premijera filma Toma, reditelja Dragana Bjelogrlića, planirana je sutra, 16. septembra u dvorani Parku u Herceg Novom u dva termina, od 18:00 i 21:30. Projekcije novog filma o Tomi Zdravkoviću bit će na repertoaru i 17., 18. i 20. i 21. septembra, također u istim terminima. Film Toma je impresionistički portret Tome Zdravkovića, koji prikazuje njegove početke i vrhunac slave, njegove ljubavi koje su ga inspirisale prilikom komponovanja neke od najvećih hitova, kao i odnos sa velikim brojem prijatelja koje je imao u umjetničkom miljeu tadašnje Jugoslavije. Uloge su povjerene Milanu Mariću, Tamari Dragičević, Petru Benčini, Andriji Kuzmanoviću, Sanji Marković, Paulini Manov, Milanu Kolaku, dok ulogu majke tumači Mirjana Karanović. Cijena ulaznice je 4 eura. Ovim prilogom koji ste sada vidjeli je najavljeno ono što će se dešavati večeras. Dakle, večeras u dvorani Park premijera filma Toma. I sad, nadam se da ste blizu svojih telefonskih aparata, dakle svoje telefone fino u ruke, jer ćemo da vam podijelimo dvije karte za premijerno prikazivanje filma Toma. Broj telefona na koji treba da nam se javite jeste 338-400. Dakle, prva osoba koja se javi na ovaj telefon dobit će dvije karte za večerašnju projekciju, premijernu projekciju filma Toma, dakle, u dvorani Park večeras u 18 sati. Broj telefona 338-400. Javite se, pa ako želite večeras da premijerno pogledate film Toma u Herceg Novom. Ime, prezime ćemo dobiti tokom emisije, ja se nadam vrlo brzo. Sada da čujemo neki insert iz filma, da pogledamo ili neki muzički spot. Vrijeme je za našeg gosta u studiju. Na početku emisije sam najavila sa nama ovoga jutra Gordana Avdić, organizatorka i selektorka likovne kolonije koja se održava u hotelu Vojvodina. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našli i hvala vam na pozivu da ste mi omogućili da predstavim i promovišem likovnu koloniju u Herceg Novi Sad 2021. Mm. Jesi ima 9 u poredu i jako na je pandemija pomerila redosled. I ove godine, deveta je. Da, deveta je. Ove godine je trebala biti jubilarna deseta. Međutim, pandemija je odradila svoje i svi mi sljedeće godine ćemo imati prvi jubilej. Evo nekako, kad smo pričali prije, nekako smo zaključili da sve ove godine ova kolonija onako malo ispod radara, što bi se reklo, kao da leti. Dakle, nije bila toliko nekako ni primijećena. Ljudi dolaze godinama, stvaraoci stvaraju ovdje u Herceg Novom i onako to se sve nekako tiho završi. Ove godine smo zaista odlučili da je krajnje vrijeme da vas malo više i bolje predstavimo javnosti, da vidimo šta vi to radite. 13 slikara, je li tako? Odakle sve? Hvala vam na tome. Bili smo mi prisutni u medijima i sve ove godine, jesim kako ovdje, tako i u Novom mm-hmm. Sadu. Vitka nas je promovisala, jesim preko radija i joj se zahvaljujem na tome. I ostali mediji su pokrivali posebno izložbe koje su se dešavale, ali mislim da bi to trebalo već podići na jedan malo viši nivo. Kolonija je osnovana 2012. godine na inicijativu dva kulturna radnika iz Novog Sada, arhitekte Vase Krčmara i mog supruga magistra menadžmenta u kulturi, Mirsa Davdića. I mi smo tu ideju u Privrednoj komori prihvatili i od tada organizujemo za ovih 9 godina. 89 umjetnika je prošlo i stvaralo istim u ovoj koloniji. Ostavili smo značajan trag. Veliki fundus slika je ostvaren, mislim, na ove 9 ostvarenih kolonija. Uspostavljena lepa saradnja sa Akademijom likovnih umjetnosti u Novom Sadu i Fakultetom likovnih umjetnosti na Cetinju. Trudimo se da damo joj značajan međunarodni karakter. Sem prve
likovne kolonije koja je organizovana od strane selektora, inicijatora naziva ove kolonije, gospodina Bore Popržana. Sve ostale kolonije su bile međunarodne. Učestvovali su umetnici iz Nemačke, Mađarske, Poljske, Rumunije, Turske i svih zemalja maltene u regionu, znači Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Srbije. Tako da značajan jedan efekt smo postigli organizacijom ove kolonije. Ove godine, eto, rekli smo samo zemlje regiona, zbog dobro poznate situacije, nažalost, prošle godine nije održano upravo zbog toga. Inače bismo imali mali jubilej, ali evo, vi ste, znači, od samog starta u tome, a Herceg Novi, znamo, nije odabran slučajno, ima Herceg Novi svoju reputaciju zbog koje se ovdje decenijama okupljaju umjetnici. Nije slučajno izabran Herceg Novi, samim tim što Vojvodina godinama gravitira ovom području. 62. godine je Privredna komora izgradila hotel na ovom području i svim i od tada mi ovdje egzistiramo. Boka je nepresušna inspiracija iz pesnika, književnika, slikara, tako da smo mi nastavili tu priču. Nastavit ćemo i dalje. Kulturni centar Novog Sada i javna ustanova kulture Herceg Fest su potpisali ugovor o saradnji pre par godina i ona se odvija svojom nekom dinamikom. A postoji li inicijativa da se dva grada, Herceg Novi i Novi Sad, bratime kao dva grada koji imaju puno toga zajedničkog, znači i u nazivu, imaju puno prijateljskih, rodbinskih, poslovnih veza i ni ova kolonija samim tim nije slučajna. Naravno, sve ide u tom pravcu. Evo, dakle, 13 umjetnika stvara ovdje u ovom gradu. Septembar, idealan mjesec, uvijek se dešava, ili tako, u ovo doba. Ta manje popustila ona gužva, vrijeme je još uvijek lijepo, a može se u miru stvarati, jel' tako? Predivno je vreme. Ja bih samo htjela da predstavim još i umetnike. Umetnika iz zemlje domaćina, iz Crne Gore, Rade Vujačić, zatim Mirza Smajlović iz Sarajeva i ostalo su umetnici iz Srbije. Bojan Savić, Tatjana Blagojević, Aleksandra Lekić, Vesna Petrović, Slađana Miljković, umetnici iz Novog Sada, Duško Stojanović, Igor Obrovski, Šlajf Šandor i moja malenkost. Pardon, zaboravila sam dve još koleginice, Dragana Stevanović i Gordana Rađenović iz Novog Sada. Sjajno. Sve će to biti predstavljeno na izložbi, je li tako, koja će biti otvorena večeras? Da, izložba se sutra na večer otvara u 19 časova. Izložbu će kao i uvek otvoriti konzul Republike Srbije u Herceg Novom, gospodin Zoran Dečinović. On nas godinama već prati, mi smo mu na tome veoma zahvalni. Pozivam ovim putem građanstvo i sve turiste koji se nalaze još u ovoj regiji da nas se sutra na večer posete. Izložba je svečanog karaktera, posle godinu dana nebitisanja na ovom prostoru ponovo se vraćamo i sa željom da iduće godine, posle desetogodišnje, kolonije napravimo jednu veliku izložbu u Novom Sadu svih učesnika koji su prošli kroz ovu koloniju. Rekli ste, preko 80 stvaralaca je od samog početka kolonije ovdje dolazilo, stvaralo, učestvovalo. Dio slika ste ostavili gradu Herceg Novom, je li tako? Dio slika Privrednoj komori, je li da? Novog Sada? Da. Fundus je delimično ovdje u hotelu, a delimično je Privredne komore Vojvodine. Mislim, to je značajan broj slika koji je ostao. Znači, opet moram podvući 89 umetnika koji su čak i višestruko gostovali ovdje. Znači, nije se dešavalo da to bude jednom i svi se vrlo rado vraćaju. Nek tako bude i dalje. Hvala vam što ste jutros bili sa nama i hvala što ste odabrali Herceg Novi za mjesto stvaranja i ovako lijepog druženja. Vjerujem, zaista, pošto naš grad je idealan za to, je li tako? Hvala i vama i nadam se da će ovo još dugo godina trajati i da ćemo mi trajati sa njim i večno ostati ovdje. Bićemo uz vas, naravno, sve vrijeme. Nastavit ćemo druženje, vidjet ćemo i sutra kako će biti na izložbi. Hvala još jednom što ste bili gost Novskog jutra. Hvala i vama i očekamo vas na izložbi. Važi. Ostanite još malo sa nama, samo da najavimo naredni
prilog, pričat ćemo o sportu. Naime, naša tenisarka Danka Kovinić poražena je na startu VTA turnira u Portorožu. Ovo je njen šesti vezani poraz, a u Sloveniji je izgubila od Ruskinje Ane Kalinskaje 2-0. Naša najbolja teniserka Danka Kovinić poražena je na startu VTA turnira u Portorožu. Danka je upisala šesti vezani poraz na turnirima, pa od Ruskinje Ane Kalinska je 2-0 u setovima. Ruskinja je osvojila čak 8 gemova u nizu. Prvi set dobila je sa 6-0, povela u drugom 2-0. Tada je Kovinić počela da igra, preokrenula drugi set na 4-3 i to je bilo sve što je pokazala u ovom meču. Kovinić je od juče 63. igračica svijeta, a Kalinska je na 145. mjestu VTA liste. Juniorsku vaterpolo reprezentaciju Crne Gore nakon neriješenog ishoda protiv Italije u trećem kolu evropskog prvenstva na Malti očekuje duel četvrtfinala protiv boljeg iz meča Grčke i Rumunije. Samim ulaskom među 8 najboljih ekipa Evrope, naši vaterpolisti ostvarili su direktan plasman na svjetsko prvenstvo. Selektor Milan Ćirović ističe da je ovo bio prvobitni cilj naše juniorske selekcije. Eto, ostvarili smo taj prvi cilj koji smo zacrtali kada smo dolazili ovdje. Ulazak među 8 najboljih reprezentacija, svakako teška utakmica sa kvalitetnom reprezentacijom Italije. Vodili smo cijelu utakmicu, dobro kontrolisali, bio je taj mali pad igre u zadnjoj četvrtini, što su oni iskoristili, međutim, eto, karakter ekipe je na kraju prevladao. Izvukli smo taj bod, zauzeli prvo mjesto u grupi, to nas je odvelo direktno u četvrtfinale i ulazak među 8 nam garantuje svjetsko prvenstvo sljedeće godine u Australiji. Ćirović se osvrnuo i na sljedećeg protivnika i šanse naše selekcije za prolaz u polufinale. Sada nas čeka protivnik između Grčke i Rumunije. Očekujemo da će to biti reprezentacija Grčke koja je sigurno kvalitetnija. Imamo dan odmora da se pripremimo i da spremni sačekamo tu utakmicu. 8 najboljih reprezentacija, četvrtfinale, svakoga može dobije. Mi možemo samo da obećamo da ćemo dati sve od sebe i pokušati da uđemo u to polufinale. Četvrtfinalni duel između Crne Gore i pobjednika meča između Grčke i Rumunije igra se u četvrtak od 19 sati. I dalje ćemo pričati o sportu. Jedna zanimljiva manifestacija da je najavimo. Biciklijada trasom Salty and Sweet biće održana u subotu 18. septembra u okviru projekta Cycling Rular koju finansira Evropska unija. Cilj je promovisanje poboljšanja turističke ponude Herceg-Novog zbog podizanja aktivnosti kulturne i prirodne baštine zaleđa kroz unapređenje outdoor sadržaja u ruralnim dijelovima grada. Eto tako, pričat ćemo o tome više i sutra, a u narednim minutima idemo do dalekog istoka. Taikonautinje Hai Sheng, Liu Boming i Tang Hongbo uskoro se vraćaju na zemlju. Pogledajte njihove uobičajene aktivnosti tokom prethodna 3 mjeseca. Povodom predstojećeg praznika punog mjeseca, osoblje zoološkog vrta u kineskoj provinciji Yunnan i deca napravili su mjesečeve kolače od svežeg lišća bambusa, šargarepe, hleba i drugih prehrambenih namirnica za stanovnike ovog zoološkog vrta.
svemirska letelica sa ljudskom posadom Shenzhou 12 uspešno je lansirana 17. juna i pristala je na kinesku svemirsku stanicu. Nakon tri meseca rada i života u svemiru, trojica taikonauta Nie Haisheng, Liu Boming i Tang Hongbao će krenuti nazad na zemlju sredinom ovog meseca. Nije još vreme za odjavu, stigla je dnevna štampa, prelistat ćemo neke od naslova. Dakle, predamnom pobjeda, dan, dnevne novine i nezavisni dnevnik vijesti. Krećemo od pobjede koja na naslovnici donosi sljedeće priče. Iza kulisa premijer Zdravko Krivokapić tokom krize 4. i 5. septembra u prestonici formirao tijelo nepoznatih nadležnosti. Bez ovlašćenja donosili odluke o akciji na Cetinju. Onda, pored toga, dogovor dva najjača konstituenta parlamentarne većine predložila rekonstrukciju vlade. DF i Demokrate, vlada da ima 18 ministarstava i 3 potpredsjednika. Opozicione stranke usaglasile zajednički stav povodom aktuelne političke krize, traže formiranje prelazne vlade koja će pripremiti vanredne izbore. Eto, to su neki od naslova u pobjedi. Naravno, tu je i dodatak, objektiv. Tako da, što se tiče pobjede, to ćemo izdvojiti za danas. Dan dnevne novine. Misija evropskih eksperata dolazi u Podgoricu. Korupcija na najvišem nivou pod lupom Savjeta Evrope. To je ovako centralni naslov. Katastar izbrisao teret kompanije Global Montenegro, firma Mila Đukanovića, bez hipoteke od 12,5 miliona. Pored toga, da vidimo šta još. Oni isto pišu o dogovoru čelnika DF-a i Demokrata. Dogovorili rekonstrukciju i izbor tužilačkog savjeta. Vlada će umjesto 12 imati 18 ministarstava. Pored toga, Dan piše, epidemiolog Milena Popović-Samardžić kazala za Dan da će biti dozvoljena i simultana vakcinacija. Vakcinisanje protiv gripa i COVID-a može u istom danu. Pored toga, idemo da vidimo šta pišu dnevne novine. Nešto drugačija, dakle, naslovnica dnevnih novina, drugačije malo izgleda, novi dizajn, to moramo da primijetimo. Srpski portal Borba za veru tvrdi, Porfirije ide u Sjedinjene Američke Države da istraži je li Irinej ukrao, pod znacima navoda, 8 miliona. To je tema kojom se bave u dnevnim novinama. Luiđ Škrelja za dnevne demokratski principi da postanu svakodnevnica. Upozorenje seizmologa, može se očekivati još potresa. Dakle, imali smo nekoliko potresa juče i to je bio dobar povod da istraže malo sa seizmolozima
možemo očekivati još neki niz potresa, eto tako kažu u dnevnim novinama. Ovo je sportski dodatak, mnogi kupuju novine zbog sportskog dodatka. I na kraju ostalo je da vidimo šta piše nezavisni dnevnik vijesti. Cinizam bivše DPS, SDP vlasti, kad, po znacima navoda, bezopasni suzavac postane ubojno sredstvo. Batinaši iz 2015. sada nude pravnu pomoć. To je centralni naslov. Jačanje vlade ili rezervna podrška ako ode ura vladi da priskoče manjine. Predstavnici parlamentarnih partija, Albanaca i Bošnjaka, ponovo su dobili ponudu da budu dio izvršne vlasti, o čemu je sa liderima Bošnjačke stranke i dvije albanske liste razgovarano prethodnih dana, saznaju vijesti. Još jedna tema, da je Skupština usvojila zakone, bilo bi više novca. Naplata državnih prihoda u julu bila za 18,2 miliona eura manja od plana. I na kraju, isto tema kojom su se bavili i u danu, dakle Đukanović očistio dugove sa zemlje na Košljunu. To je to. I također imamo dodatak u vijestima. Zdravlje, nešto što svakoga interesuje ovih dana. Sasvim sigurno možete naći neke interesantne teme u okviru ovog dodatka. Pobjedite umor, kofein i šećer mogu naglo podići energiju, ali vas i učiniti umornima zbog nagle promjene nivoa šećera u krvi. Kombinovanje alkohola i antibiotika, kada osip treba da brine, šizofrenija, samo su neke od tema kojima možete čitati u ovom dodatku o zdravlje u vijestima. I samim tim stigli smo do kraja današnjeg izdanja emisije. Vidimo se ponovo sutra u istom terminu, večeras Treći sektor, a u ime ekipe koja je realizovala Novsko jutro, ja vam želim prijatan dan.